Servisne informacije. Dobro jutro, želim vam Radio D65. Poštovani slušalci, dobro jutro. Vi pratite servisne informacije Radija D65 za petak, 29. mart. Prijetno prepodne želi vam ekipa Radija D65. Dinar će danas ojačati prema evru za 0,1%, tako da će zvanični srednji kurs biti 111,95 dinara za 1 euro, saopštila je Narodna banka Srbije. Nacionalna valuta Srbije prema evru vredi 0,4% manje nego pre mjesec dana i 0,6% manje nego pre godinu dana. Dinar je prema američkom dolaru ojačao za 0,3%, tako da kurs iznosi 87,27 dinara za dolar. Dinar će danas biti slabiji prema dolaru za 2,8% na mjesečnom nivou i 4,3% na godišnjem nivou. Isplata dela novčane naknade za slučajne zaposlenosti u visini od 80% za februar 2013. godine počeće danas, najavila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Isplata će početi na šalterima svih pošta u Srbiji i na šalterima banke Poštanska štedionica, navodi se u saopštenju. Protekla noć bila je radna za dežurne lekare u hitnoj pomoći Doma zdravlja Odžaci. Lekarsku pomoć tražili su pacijenti sa hipertenzijom, virozama i glavoboljama. Lekari su obavili 3 intervencije na terenu, a jedan pacijent je prevežen za Somborsku bolnicu. Radnici elektrodistribucije Odžaci danas nastavljaju radove na niskonaponskoj mreži u Srpskom Miletiću. U vremenu od 8.30 do 13.30 bez električne energije bit će svi potrošači iz ulica Svetog Save, Njegoševe, Kosovske i Šumadijske u Srpskom Miletiću. Jutro su u 7 sati na području opštine Odžaci izmerena temperatura vazduha bila je 2 stepena. Vazdušni pritisak je 999 milibara, vlažnost vazduha 97%. Duva jugoistočni vetar brzinom od 5 do 8 metara u sekundi. Meteorolozi za danas u opštini Odžaci najavljuju oblačno vreme povremeno sa slabom kišom u popodnevnim satima. Podzemne vode se nalaze na 373 cm ispod tla. Na prevodnici Bogojevo jutros je izmeren vodostaj Dunava od 308 cm, što je 24 cm manje u odnosu na jučerašnji vodostaj Dunava. U Srbiji danas pretežno oblačno, vetrovito, u najvećem delu zemlje toplije. Mestimično će padati kiša, a u pojedinim krajevima se očekuje pljusak sa grmljavinom. Najniža temperatura se kretala od minus 2 do 6, a najviša dnevna biće od 8 do 20 stepeni. U Srbiji će u sljedećih 7 dana biti oblačno, povremeno sa kišom. Za dane vikenda biće toplo, a od ponedeljka ponovo hladnije. Trenutna temperatura u Deranjama je 6 stepeni, duva jugoistočni vetar brzinom od 7 metara u sekundi, vlažnost vazduha je 80%. Sunce je jutros izašlo u 5 sati i 32 minuta, a prema prognozi meteorologa zaći će u 18 sati i 8 minuta. I za sam kraj servisnih informacija, informacija da u nedjelju 31. marta sat pomeramo unapred, a učinit ćemo to u 2 sata u toku noći pomeriti kazaljku na 3 sata, saopštila je Direkcija za mere i dragocene metale. Poštovani slušalci, bile su ovo servisne informacije.